Te 1981. godine princ Charles se oženio, Liverpool je postao prvak Evrope, a papa je umro. Te 2005. godine princ Charles se opet oženio, Liverpool je postao prvak Evrope i umro je papa. Naravoučenije, kada princ Charles odluči da se ženi treći put, a Liverpool zaigra u finalu Lige šampiona, treba upozoriti papu. I naravoučenije broj 2, kada princ Charles odluči da se oženi treći put, a papa umre, kladite se na Liverpool.